Lijep pozdrav poštovani gledalci, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Sport 7. Mi ćemo krenuti sa vijestima. Prvo iz rukometa proteklog vikenda. Igrane su prve utakmice četvrtfinala Kupa Bosne i Hercegovine. Među osam najboljih ekipa u najmasovnijem takmičenju su i dva kluba sa našeg kantona, Gračanica i Sloboda. Gračanica, koja se ove sezone bori za titulu prvaka Bosne i Hercegovine, poražena je u Ljubuškom od izviđača 29-21, dok je Sloboda u Bugojnu pobijedila Isku 27-23. Gostujuću pobjedu ostvario je borac u Doboju koji je pobijedio Slogu, a uspješan domaćin bio je Maglaj koji je protiv Sloge iz Gornjeg Vakufa Uskoplja slavio sa 29-22. Revanš utakmice na programu su u subotu, a u petak je održan izbor sportiste općine Lukavac za 2019. godinu. Najuspješnijom sportistkinjom je proglašena Lela Sedinović iz judo kluba Lukavac, koja je osvojila bronzanu medalju na Balkanskom prvenstvu i zlatnu u ekipnoj konkurenciji. Također, među najbolji sportista izabrani Hamza Čajić iz kluba borilačkih sportova Orka, koji je osvojio bronzanu medalju na europskom karate prvenstvu. A mi prelazimo na domaći teren, tačnije na parket. Vrijeme za košarku, odigrano je 18. kolo. Evo rezultata i trenutne tabele. Mladost Vogošća 138-67, Zrinski Spars 74-81, Široki Promo 94-83, Sloboda Bratunac 88-73 i Kakanj Leotar 72-74. Susret Čapljine i Igoke igraće se 24. februara. Kada je pitanje tabela, prvi je Široki sa 32 boda, drugi Spars imaju 29, a treći Bratunac 28, po 27 imaju četvrta Sloboda uz utakmicu manje i peti Leota, šesta je Igokea koja ima čak 4 utakmice manje i 26 bodova, koliko imaju sedmi Zrinski, osma mladost, deveti Kakanj sakupio 25, a po 24 imaju deseta Čapljina i 11. Promo, 12. Vogošća sa 18 osvojenih bodova. A mi ćemo pogledati izveštaj u nastavku između sa susreta Sloboda Bratunac. Košarkaši Slobode odigrali su još jednu odličnu utakmicu. Ekipa Damira Mula Merovića je u okviru 18. kola prvenstva Bosne i Hercegovine u Majdanu savladala Bratunac rezultatom 88-73, čime se gostima revanširala za poraz u prvom dijelu sezone. Tuzlaci su pitanje pobjednika riješili već u prvoj četvrtini, koju su dobili sa čak 23 poena razlike. Domaći su poveli sa 11-0, a Bratunac je prvi koš postigao u petoj minuti. Za cijeli taj dio susreta ubacio je svega 6 poena, dok je Sloboda postigla 29. Razlika je u drugoj četvrtini narasla 26 poena, pa je Mula Omerović češće nego inače miksao petorku da bi na poluvremenu domaći tim ostvario nedostižnih 54-28. U nastavku su domaći samo održavali stečenu prednost do konačnih 88-73. U pobjedničkom sastavu Čompara i McKnight su postigli po 17 poena, Greg i Tomašević su dodali po 11, a Rikić 10 poena uz 9 skokova. U ekipi Bratunca Hučkovečki je postigao 14, a Čup 13 poena. Sada slijedi trosedmična pauza, a nakon nje Sloboda će igrati još jednu domaću prvenstvenu utakmicu i to derbi protiv Širokog. Bratunac će u 19. kolu dočekati Čapljina. Ostao mi na košarkaškim parketima, jer je izvještaj kolege Fahrudina Kurtovića sa utakmice A1 košarkaške lige između Gračanice i Igmana. Košarkaši Gračanice u 15. kolu A1 lige BiH su bili domaćin Igmanu Burč. Pobjede na domaćem terenu za košarkaše Gračanice su od velike važnosti. Prvu četvrtinu bolje otvaraju gosti i nagovještavaju da će Gračanica teško moći napraviti povoljan rezultat. U jednoj izjednačenoj igri Gračanica je dosta neefikasna u napadu, tako da gosti pobjeđuju sa 14-18. Nastavljaju gosti i u drugoj četvrtini od državati prednost. Na polovini četvrtine gosti prednost povećavaju na plus 12 pa na plus 15. Smanjuje Gračanica na plus 8 pa na plus 6. Drugu četvrtinu gosti dobijaju sa 21-25 pa se na poluvrijeme odlazi sa rezultatom 35-43. I treću četvrtinu bolje počinju gosti. U jednom momentu gosti vode sa plus 14, pa plus 19, pa plus 21. Nije u tim momentima ništa polazilo za rukom igračima Gračanice. Igra Gračanice se potpuno raspala. Povratak u utakmicu sa minus 25 postao je skoro pa nemoguća misija i sa dobrom igrom, a ne sa skoro nikakvom. Treću četvrtinu gosti dobijaju sa plus 17, tako da se u završnicu utakmice ulazi sa rezultatom 47-72. U četvrtoj četvrtini nastavak dobre igre gostiju, koji stvaraju prednosti do plus 31.
Utakmicu privode kraju ubjedljivo i pobjeđuju sa 63-90. Drugi uzastopni težak poraz košarkaša Gračanice. Izgleda da su povrede i bolest dobro poremetili redove Gračanice. Prelazimo na žensku košarkašku ligu, tamo je odigrano 16. kolo EU rezultata. Jedinstvo Dženex Orlovi 56-72, Igman Rudnici Mrkog Uglja Banovići 52-106, Čelik Playoff Ultra 73-56, Leotar Sloboda 92-43, Mladi Krajišnik Konjic 68-52 i Brčanka Rudar Sport 55-57. Na tabeli prvo mjesto dijele Rudnici Mrkog Uglja Banovići i Orlovi sa po 31 bod. Treći Čelik ima 28, a četvrta je Playoff Ultra sa 27. Na petom mjestu je ekipa Leotara iz Trebinja sa 26 bodova. Po 23 su sakupili šesta Brčanka i sedmi Mladi Krešnik. Osmi Jedinstvo Dženex i deveti Igman imaju po 21, deseti Konjic i 11. Rudar Sport po 20, posljednja 12. je Sloboda sa 16 osnovnih bodova. Mi ćemo pogledati tu nastavku izvještaja sa susreta Jedinstvo Dženex Orlovi. U susretu 16. kola prvenstva Bosne i Hercegovine za košarkašica ekipa Jedinstva Dženex u Tuzlanskom Majdanu poražena je u susretu sa Orlovima iz Banja Luke rezultatom 56-72. Po četvrtinama 8-24, 22-16, 16-17 i 10-15. Već posle prve dionice susreta gošće su stekle prednost od 16 poena razlike, a iako su Tuzlanke u nastavku zaigrali nešto borbenije i bolje, nisu uspjele stići gošće. U ekipi Jedinstva Dženex jedine sa dvocifrenim učinkom bili su Keira Eaton sa 27 poena i Naidaru Ščuklić koja je postigla 12. U ekipi Orlova sjajno igrala Aleksandra Begenešić koja je upisala 16 poena i čak 19 skokova. Isti broj poena postigle su Nataša Šobot i Anđela Gligić. 15. pobjedom u samo jedan poraz, Orlovi su se zadržali na vrhu prvenstvene tabele zajedno sa ekipom Rudnici Mrkog Uglja Banovići, dok je Jedinstvo Dženex i dalje 9. sa 21 bodom i omjerom 5:11. Ako šakašice Jedinstva Dženex do 17 godina bile su domaćin četvrtom kolu Jadranske lige. Iduće peto kolo igraće se u Makedonskoj Strugi. Ekipa Jedinstva Dženeksa do 17 godina bila je domaćin četvrtom kolu ženske Jadranske lige. Šta ovo sve znači za ovu mladu ekipu, rekao nam je trener Jedinstva Dženeks Mirza Oštraković. Mi već duži niz godina igramo, znači ovo takmičenje, to je znači liga bivše Jugoslavije, znači sve najbolje ekipe iz bivše Jugoslavije gdje obuhvatamo, znači i Srbiju i Crnu Goru i Makedoniju i Sloveniju i sve, znači Hrvatsku ekipe i igra se jednomjesečno turnirski. Tako da je ovo četvrto kolo, mi smo domaćini, tu su znači pored nas ekipa iz Rijeke i ekipa PVSK iz Pečuha. Nakon ovog turnira slijedi još jedan, znači posljednji turnir gdje igramo dole u Strumi, odnosno u Ohridu, i nakon toga su mi rezultati i formira se Final Four. Evo, nadamo se da ćemo mi pokušati izboriti taj Final Four. Što se tiče lige, jako dobra liga za nas, da naše djevojke igraju sa najjačim ekipama iz okruženja kako bi se mogli afirmisati i stasati u bolje igračice. U prvom susretu Jedinstvo je poraženo od FSV Rijeke 43-67. Pečuh je savladao Rijeku sa 58-54, dok Jedinstvo je izgubilo od Pečuha 60-35. Iduće peto kolo igraće se u Makedonskoj Strugi. A mi prelazimo na odbojku, tamo je odigrano 15. kolo EU rezultata u okviru muške odbojkaške lige. Maglić Jedinstvo 3-2, Radnik Kakanj 1-3. Isti rezultat, Bosna je savladala Tempo, dok je Borac Domaljevac također 3-1. Prvi na tabelu je ekipa Jedinstva sa 39 bodova, drugi Kakanj ima 33, a treći Domaljevac 29. Četvrti Maglić sakupio je 24, a peta Bosna 22 boda. Šesti Borac ima 18, a sedma Modrića 17 bodova. Osmi Radnik sa 8 i posljednji deveti Tempo ima 2 osnovna boda. U okviru ženske odbojkaške lige odigrano 16. kolo EU rezultata. Sloboda Gacko 1-3, Mostar Smeč 2-3, Maglić Kula Gradačac 0-3, Novi Grad Hena Drini 0-3 i Goražde Inova 3:1. Kada je pitanje tabela, prvi je Gacko, sada se odvojila ekipa Gacka sa 43 boda, drugo Goražde ima 37, a treća je Tuzlanska Sloboda sa 36. Četvrte su Hidroelektrane na Drini sa 38 bodova. Peti Mostar sakupio je 29, a šesta Kula iz Gradačca 21 bod. Sedmi Smeč ima 19, a osma Inova 12 bodova. Deveti je Novi Grad sa 10, a posljednja ekipa Maglića sa 3 boda. A mi ćemo pogledati sada izvještaj sa derbi susreta ovog 16. kola između Slobode i Gacka.
U derbiju 16. kola prvenstva Bosne i Hercegovine za odbojkašice u dvorani Mejdan, Sloboda je poražena od ekipe Gacka rezultatom 1:3. Po setovima 23-25, 25-20, 23-25 i 20-25. U prvom su gošće vodili od početka, ali su nakon 15-20 Tuzlanke zamalo napravile preokret. Izjednačile su na 22-22 i još dva puta imala poen prednosti, ali nisu izdržale, a borbene gošće smogle su snage da dobiju prvi set. U drugom su domaće igračice vodile od početka do kraja. Izjednačile su na 1-1 i izgledalo je da će nastaviti pobjednički niz na svom parketu. U najzanimljivijem trećem setu povela je Sloboda 5-3, gošće izjednačile na 7-7, a zatim napravile seriju od 5-0. Serijom dobrog servisa i čvrstom igrom na mreži, Tuzlanke su preokrenuli rezultat na 19-18. Zatim je rezultat bio dva puta izjednačen, da bi Gačanke pokazali više koncentracije i dobile set 25-23 i povele 2:1 u derbiju. Nada domaćih da će doći do petog seta nije se ostvarila, jer su liderke prvenstva pokazale se još čvršće u četvrtom setu. Slobodi je ovo prvi poraz na domaćem parketu, ukupno četvrti, dok je ekipa Gacka ostvarila 15. pobjedu i ima samo jedan poraz, te ukupno 43 boda. A održana je sjednica organizacionog odbora izbora sportiste grada Tuzle, gdje su dogovoreni detalji oko ove sportske manifestacije te izabrana radna tijela. Održana je konstituirajuća sjednica organizacionog odbora manifestacije izbor sportiste godine grada Tuzla za 2019. Ovom prilikom potvrđena su 42 člana ovog tijela, čiji je predsjednik gradonačelnik Tuzla Jasmin Imamović. Imenovan je izvršni odbor manifestacije od 11 članova na čelu sa predsjednicom Masijom Ređić, te 12 člani stručni ocjenjivački žiri kojim će predsjedavati proslavljena košarkašica Mara Brčaninović. Također su formirane komisije za marketing, informisanje i protokol. Manifestacija izbor sportiste grada Tuzla za 2019. čiji je organizator Gradski sportski savez održat će se 26. februara u Narodnom pozorištu Tuzla. Uz bogat kulturno-zabavni program bit će uručena priznanje najuspješnijim u 14 kategorija, a i ove godine generalni pokrovitelj grad Tuzla obezbijedio je za 18 najboljih sportista novčane nagrade u ukupnom iznosu od 11.000 konvertibilnih maraka. Svakako treba reći da će manifestacija biti u znaku 3 jubileja, 100 godina Radničkog sportskog društva Sloboda, 30 godina od osvajanja titule prvaka Evrope košarkašica Jedinstva AIDE i 60 godina od prvog izbora najboljih sportista Tuzle. A u sklopu projekta turističke zajednice Tuzlanskog kantona izađemo napolje, udahnimo čisti zrak, a u suorganizaciji ski kluba i ski lifta Karaula Kladanj održano je kup takmičenja u skijanju za sve uzrasne kategorije. U sklopu projekta turističke zajednice Tuzlanskog kantona zimska turistička sezona, a u organizaciji ski lifta Karaula Kladanj održano je kup takmičenja za sve uzrasne kategorije. A ovo je bila i dobra prilika da se pokaže još jedan od potencijala turističke ponude našeg kantona. Drago mi je i meni što sam se izvukao iz Tuzle i došao ovdje. Došao sam sa porodicom da udahnemo malo ovoga zdravoga zraka. Pa prekrasno je ovo, ali već kažem, prošlo dosta vremena, a da nije bilo snijega. To je ono što je potrebno za ovo skijalište da bi radilo. A evo, iskoristili smo priliku danas pa za ovaj vikend da dadnemo podršku akciji Svi na snijeg i došli smo da podržimo, znači, rad ski lifta u Kladnju. Ja bih čestitao prije svega organizatorima što su uporni na ovome. Zavisno mnogo od vremenskih uslova, to smo rekli. U vladi razmišljamo da na neki način produžimo ovu našu snježnu zimski turizam koji bi trebao da bude ovdje u Kladnju. Na koji ćemo naći to raditi, još uvijek nismo sigurni. Pričali smo i o snježnim topovima, ali moramo odraditi, znači, jedan projekat, ozbiljan projekat, da imamo koliko je to isplativo i koliko je moguće na ovim ovdje predjelima, jer vidite sami da je vrijeme to nekog totalnog otopljavanja, da su temperature zimi sve veće i veće, pa ćemo, znači, morati raditi stvarno jednu studijsku, ozbiljnu jednu analizu, da onda vidimo da li se može to uraditi. Šteta je bilo da ne uradimo ako se to može uraditi. Ski klub Kladanj osnovan je 1982. godine. O samom takmičenju klubu više nam je rekao njegov predsjednik Nijaz Rustemović. Mi kao klub borimo se i protiv globalizacije. Evo, došlo je snijeg. Mi smo vjerovali da će taj dan doći i napravili smo tu manifestaciju da sa našom misijom probamo izvesti što više građana, ne samo Tuzlanskog kantona, nego šire. A današnja prezentacija, trka, manifestacija je trebala prijeći u tradicionalnu, a to je otvoreno prvenstvo turističke zajednice
Tuzlanskog kantona 2020. godine. Klub je od 2005. godine aktivan na državnim trkama prvenstva i normalno da smo na svim takmičenjima koje se organizuju na ovim našim olimpijskim planinama, pa i šire, evo, biš smo i na Kozaru, kad je tamo ta tehnička organizacija, Vlašić. Žao mi je što više ne učestvuje Kupres, Blidinje, to je neki malo veći problem, znači, političke prirode. Takmičarska ekipa, uglavnom, pokušavamo da održimo u svim kategorijama po dva takmičara, to je negdje oko 16. Od 8 godina pa do 16 godina, to je po kategorizaciji Sportskog skijaškog saveza Bosne i Hercegovine. A sve to ne bi mogli propratiti da nismo dobro organizovani kroz ekipu veterana koji evo danas imaju priliku i čast da vas ugoste, da to sve bude kako treba. Skijaški centar Karaula pokazuje ovim takmičenjem da je spreman za sve izazove koje nosi zimska sezona. Pored toga što su tereni ovog skijališta povoljni za skijaše i rekreativce, ovdje se održavaju i takmičenja osnovnih i srednjih škola, kao i obuka skijaša početnika u organizaciji matičnog ski kluba. A Jelena Đurđević, fotoreporterka iz Banja Luke, pobjednica je trećeg izbora najbolje sportske fotografije Bosne i Hercegovine Tomislav Trojak, koji organizuje Udruženje građana Centar kreativnih aktivnosti iz Tuzle. Jelena Đurđević, fotoreporterka iz Banja Luke, pobjednica je trećeg izbora najbolje sportske fotografije Bosne i Hercegovine Tomislav Trojak, kojeg organizuje Udruženje građana Centar kreativnih aktivnosti iz Tuzle. Stručni žiri u sastavu Robert Andreaš, Ozren Božanović i Aleksandar Čavić ocijenili su njenu fotografiju najboljom u 2019. godini. Priznanje Jeleni Đurđević uručio je tuzlanski olimpijac Damir Mulaomirović, aktuelni trener omladinskog košarkaškog kluba Sloboda. Drugo mjesto pripalo je Vladimiru Stojakoviću iz Banja Luke, a treće Dejanu Milosavljeviću iz Doboja. Izbor najbolje sportske fotografije Bosne i Hercegovine organizira se u čast doajena fotografije Tomislava Trojaka, koji je preminuo 2015. godine. Prvi pobjednik je bio Denis Ruvić iz Sarajeva, a drugi je Aleksandar Čavić iz Banja Luke. Manifestacija je održana u Bosanskom kulturnom centru Tuzlanskog kantona, gdje je izloženo 39 radova pristiglih na konkurs. Uručene su i zahvalnice BKC-u Tuzla i muzičkoj školi Tuzla, kao i holandskom fotoreporteru Bartu Traurenu, koji je prvi međunarodni autor koji se prijavio na konkurs. Jedna vijest iz kuglanja. U okviru prvenstva Bosne i Hercegovine u kuglanju Sloboda je kao domaćin savladala Zinski sa 7:1 i dijele treću i četvrtu poziciju na tabelu. U narednom kolu igra protiv ekipe Osa iz Biljine, koja također igra u Lukacu. Zinski Bistrac je odigrao neriješeno 4-4 protiv borca u Banja Luci. A u Biljini, u organizaciji Sportskog automoto saveza Bosne i Hercegovine, održana je svečana manifestacija proglašenja pobjednika šampionata Bosne i Hercegovine u automoto i karting sportu za sezonu takmičenja u 2019. godini. U poretku klubova objavljuje prvo mjesto osvojio Tuzam iz Tuzle, a Zlatna kaciga za vozača koji 3 godine za redom osvoji prvo mjesto u šampionatu Bosne i Hercegovine uručena je Melini Tučić. U Bijeljini, organizaciji Sportskog automoto saveza Bosne i Hercegovine, održana je svečana manifestacija proglašenja pobjednika šampionata naše zemlje u auto, moto i karting sportu za sezonu takmičenja 2019. godini. Takmičenje u karting sportu za tu sezonu sastojalo se od 5 zvaničnih trka, a vozači su se takmičili u 5 klasa, podijeljeni po uzrastu takmičara i snazi motora na vozilima. U prvoj klasi mini kart pobjednik je bio Vedat Bekić Tuzlanka, drugo mjesto zauzeo je Aladin Begić i treće mjesto Anisa Daslić. Volim ovaj sport. Treniram 2 godine. U klasi 2 kadet 60 pobjednik je bila Melina Tučić Tuzlanka, drugi je bio Alem Đulović, a treći Malik Brčaninović. U klasi 3 junior 60 pobjednik je bio Malik Brčaninović Živinice, drugi je bio Alem Đulović, a treći Vedat Bekić. U klasi 4 junior 80 pobjednik je bio Amir Ajdaslić Tuzamk, druga je bila Amina Grbo, a treći Mateo Tomičić. U klasi 5 junior 100 pobjednik je bila Amina Grbo, auto 4x4 klub Sarajevo, drugi je bio Mateo Tomičić, a treći Amir Ajdaslić. U poretku klubova objedljivo prvo mjesto osvojio Tuzlan Tuzla, drugo mjesto pripalo je karting klubu Živinice, a treći plasiran je bio auto 4x4 klub Sarajevo.
Nagrade i pehare za najbolji vozač u šampionatu Bosne i Hercegovine za 2019. uručuje direktor discipline K01 SAMS Bosne i Hercegovine Ševal Bajrić. Zlatna kaciga je trofej za vozače koji 3 godine za redom osvoje prvo mjesto u šampionatu Bosne i Hercegovine, a ona je uručena Melini Tučić za osvojene pobjede u 2017., 2018. i 2019. godini. Prvo sam vozila jedan motor i onda sam počela karting voziti. Pa tako da moj tata radi automehaniku i onda sam otišla da kupim s njim dijelove i vidjela sam taj karting i zavolila taj sport. Zlatna plaketa, najveće priznanje za osvojena 3 šampionata u poretku klubova u generalnom plasmanu, dodijeljena je Tuzlamku iz Tuzle, a osvojili su je vozači karting sekcije u disciplini K01 kao klubski pobjednici za 2017., 2018. i 2019. godinu, a u ime kluba sve je to preuzeo Damir Bekić. Specijalna nagrada za doprinos razvoju i unapređenju karting sporta u Bosni i Hercegovini dodijeljena je Almiru Bajriću, članu Tuzlamku Tuzle, višestrukom šampionu u karting sportu. Vijesti za plivanje. U subotu u Sarajevu održan 3. međunarodni plivački miting Veli Škup. Plivalo se na velikom 50-metarskom bazenu sa 10 staza i elektronskim mjerenjem vremena. Na mitingu je učestvovalo preko 270 takmičara iz 21 plivačkog kluba iz 2 zemlje, Srbije i Bosne i Hercegovine. Plivački klub Zmaj Alpan predstavljalo je 7 takmičara, 4 plivačice i 3 plivača koji su osvojili ukupno 14 medalja, od čega 11 zlatnih i 3 srebrne. A u znak sjećanja na Nermina Akirića, kolege igrača malo nogometne lige zaposlenika Univerziteta u Tuzli, održan je memorijalni malo nogometni turnir. U organizaciji Centra za sport Univerziteta u Tuzli završen je prvi malo nogometni memorijalni turnir Nermin Akelić. U finalu ekipa Studentski dom savladala Filozofski fakultet rezultatom 3:1. Sakupljena sredstva od kotizacije u iznosu od 1350 konvertibilnih maraka usmjerit će se na liječenje Zare Sivčević. Pored ove dvije navedene ekipe, nastupili su još sastavi Centralno grijanje, C-City, Komunalac, UKC, Vodovod i kanalizacija, Royal Lukavac, Sinovi Bosni Lukavac, Mašinski fakultet, Rudarsko-geološko-građevinski fakultet, Mladost, Edukacijsko-rehabilitacijski fakultet i Tehnološki fakultet. I to je bilo sve u ovom izdanju emisije Sport 7. Hvala vam za pažnju i ostanite uz televiziju Tuzlanskog kantona i do gledanja.